A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Namaz musafira putnika. Da li postoje neke olakšice u islamu vezane za obavljanje namaza? Koje i kada? Jedno od najvrednijih dijela kod Allaha dželešanuhu jeste potpun i skrušen namaz klanjan u njegovo vrijeme. Ponekad životne situacije od muslimana zahtijevaju olakšice u obavljanju namaza. Jedna od tih situacija jeste i vrijeme dok se musliman nalazi na putovanju. Ko se smatra musafirom, putnikom? Musafir je putnik koji iz svog mjesta stanovanja krene na put udaljenosti najmanje 80 km. Musafir će prilikom klanjanja primjenjivati sljedeće propise olakšice. Pa koje olakšice ima musafir, putnik, prilikom obavljanja namaza? 4 rekatne farzove će skraćivati na 2 rekata. Sabahski i akšamski farz se ne skraćuju. Vitr namaz će klanjati bez skraćivanja. Sunnete nije obavezan klanjati, a ukoliko bude imao slobodnog vremena, klanjat će ih bez skraćivanja. Kakav je putnikov, musafirov namaz u džematu? Putnik će svoje namaze, ukoliko je u mogućnosti, obavljati u džematu. Ako se zadesi u mjestu gdje klanja kao muktedija za imamom, slijedit će imama bez skraćivanja namaza. Treba izbjegavati biti imam onima koji nisu putnici, ali ako bi se to desilo, onda će skraćivati svoj namaz, a muktedije koji nisu putnici samostalno će nastaviti klanjati 3. i 4. rekat. Kakav je putnikov, musafirov namaz u prijevoznom sredstvu? Musliman treba na putovanju planirati pauze i obavljati namaze u njihovom vremenu, koristeći olakšice koje mu je dao Allah dželešanuhu. Ukoliko nije u mogućnosti praviti pauze, namaz će obaviti u prijevoznom sredstvu na način kako mu to uvjeti dozvoljavaju. Kako će musafir, putnik, obaviti namaz u prijevoznom sredstvu prilikom putovanja, ukoliko nema mogućnosti praviti pauze i obaviti namaz stojeći? Šta ako je izostavio neki namaz? Po mogućnosti okrenut će se prema kibli i klanjati sjedeći, čineći rukju i seđdu i šaretom. Ako je moguće, klanjat će stojeći. Ukoliko putnik propusti neki namaz, naklanjat će ga kada bude u mogućnosti, onako kako je bio obavezan klanjati ih tokom putovanja uz skraćivanje 4 rekatnih namaza. Koliko vremenski traju olakšice koje koristi musafir, putnik prilikom obavljanja namaza? Ukoliko se putnik u mjestu putovanja namjerava zadržati do 15 dana, sve vrijeme boravka će koristiti olakšice. Ako pri polasku na put ima nijet da se zadrži duže od 15 dana, olakšice koristi samo u vrijeme dok je u putu, a po dolasku u mjesto putovanja olakšice prestaju važiti. Zapamti, nafila namazi se mogu klanjati u sjedećem položaju ukoliko nam stojeći položaj predstavlja poteškoću. Šta kaže Allah dželešanuhu u suri El-Bekare 185. ajet? Allah dželešanuhu kaže: Allah želi da vam olakša, a ne da poteškoće imate. Šta kaže naš poslanik Muhammed alejhiselam? Poslanik alejhiselam je rekao: Allahu su najdraža djela klanjanje namaza na vrijeme, pokornost roditeljima i borba na Allahovom putu.
Ponovimo kroz pitanja. Da li postoje neke olakšice u islamu vezane za obavljanje namaza? Koje i kada? Ko se smatra musafirom putnikom? Koje olakšice ima musafir putnik prilikom obavljanja namaza? Kakav je putnikov musafirov namaz u džematu? Kakav je putnikov musafirov namaz u prijevoznom sredstvu? Kako će musafir putnik obaviti namaz u prijevoznom sredstvu prilikom putovanja ukoliko nema mogućnosti praviti pauze i obaviti namaz stojeći? Šta ako je izostavio neki namaz? Koliko vremenski traju olakšice koje koristi musafir putnik prilikom obavljanja namaza? Šta kaže Allah dželle šanuhu u suri El-Bekare 185. ajet? Šta kaže naš poslanik Muhammed a.s. Kako ćemo obaviti nafila namaze ukoliko nam je to teško obaviti stojeći? Uradi zadatak. Zadatak 1. Na putovanju putnik je svratio u džamiju da klanja podne namaz. Priključio se džematu i klanjao za mjesnim imamom. Opišite kako će klanjati podne namaz. Zadatak 2. Zamisli da ti planiraš putovanje u neki grad. Odaberi grad i pomoću aplikacije na mobitelu pronađi broj kilometara od mjesta u kojem stanuješ do tog grada i napiši da li se ubrajaš u kategoriju musafira ili ne. Koliko dana planiraš ostati u tom gradu? Napiši i imaš li olakšice u obavljanju namaza i koje. Posluži se sljedećom tabelom. Izaberi zadaću. Kako će se ponašati putnik kojem je ponuđeno da bude imam džematu koji nema status musafira? Drugi, koje olakšice će koristiti putnik koji je na put krenuo iza klanjanja sabah namaza i namjerava se zadržati 10 dana kod prijatelja? I treći, koje olakšice će koristiti putnik kada namjerava ostati duže od 15 dana? Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.